Savjet je advokatu nastavku naplata materijalne, ali i nematerijalne štete u slučaju saobraćajnog udesa. Tema je ovog utorka. Sa nama je advokatica Maja Turković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Bolje vas našli i hvala vam na pozivu. Sada je naša linija otvorena 404-636, broj telefona koji možete pozvati i uključiti se direktno u program, a pitanja možete poslati putem naših stranica na Instagramu i Facebooku. Lako ćete nas naći, Boje jutra, TV vijesti. Dakle, čekamo vaša konkretna pitanja. Do tada da pitamo, dakle, advokaticu, kada se dogodi ta saobraćajna nezgoda bez, naravno, ozbiljnih zdravstvenih posljedica, šta prvo radimo? Dakle, prije svega je potrebno, odnosno vrlo važno, da učesnici u saobraćajnoj nezgodi budu pribrani koliko je to moguće i da se pridržavaju zakona i etike, obzirom da je ponašanje učesnika u saobraćajnoj nezgodi regulisano zakonom, a sve u cilju sprečavanja daljih stradanja, obezbjeđivanja zvaničnog uviđaja od strane nadležne saobraćajne policije i na kraju, naravno, regulisanja prava na naknadu štete. Kada dođe do takvih saobraćajnih nezgoda gdje nemamo ozbiljnih zdravstvenih problema, kako ste i vi naveli, ali je neko od učesnika možda pretrpio neko od lakših tjelesnih, dakle, povreda, ja bih svakako, dakle, savjetovala građane da prvo moraju, dakle, obezbijediti vozilo, to jeste ugasiti, dakle, motorno vozilo, zatim uključiti sva četiri pokazivača pravca, postaviti sigurnosan trougao na bezbjednoj razdaljini i pozvati policiju. Dakle, kada se građani nađu u ovakvim situacijama, posebno bih savjetovala da se ne udaljavaju sa lica mjesta, već da na lice mjesta sačekaju dolazak saobraćajne policije i da dok čekaju saobraćajnu policiju sa svojim mobilnim telefonom naprave fotoelaborat saobraćajne nezgode iz svih perspektiva, kao i da od drugih učesnika saobraćajne nezgode, kao i svjedoka ukoliko ih je bilo, prikupe što je više moguće podataka, a sve u cilju kako bi učvrstili svoje dokaze. Kada saobraćajna policija izađe na lice mjesta, ja bih se uvijek odlučila za tu soluciju, odnosno savjetovala bi građane da insistiraju na sačinjavanje službene zabilješke i veoma je važno da ukoliko su zadobili neke lakše tjelesne povrede, da na postojanje istih obavezno ukažu saobraćajnoj policiji kako bi se to zapisnički konstatovalo, jer se taj propust vrlo često dešava u praksi. Ali kažete, insistirali biste se začini službena zabilješka. To je neko moje mišljenje. Da li to nekad se desi da se to ne radi? Jeste, ja ću kroz dalji razgovor sa vama objasniti koju još imamo varijantu pored ove varijante, ali ja kažem neko svoje mišljenje da bih se ja odlučila za tu varijantu. Dakle, sve ovo kažem iz razloga što je službena zabilješka javna isprava čija se tačnost pretpostavlja, tako da sve što ne uđe u zapisnik kasnije je vrlo teško dokazati, jer se vrlo često dešava da osiguravajuća društva ne žele da isplate naknadu štete, iako oštećeno lice ima adekvatnu medicinsku dokumentaciju, pa je iz tog razloga primorano da svoju dalju zaštitu, tačnije svog prava, traži pred nadležnim sudom, što znatno odugovlači sam postupak. Ovdje bih također posebno savjetovala građane kada se preduzmu svi navedeni koraci da pođu do ljekara kako bi se izvršili, bez obzira da li imaju vidljive ili nevidljive tjelesne povrede, da pođu do ljekara kako bi se, dakle, izvršili svi potrebni pregledi i kako bi se to medicinski konstatovalo, obzirom da učesnici u saobraćajnim nezgodama, bez obzira da li je saobraćajna nezgoda veća ili manja, definitivno, nesporno, pretrpe određeni strah, tako da bi ja u ovim slučajima poseban akcenat dala na ljekara psihijatra. Dakle, da li onda oni, eto, kažete, pretrpljen je strah, ali u tom trenutku, da li onda oni idu da traže pomoć u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć ili znači, čekaju kod izabranog vidite, lekara? Vidite, ja ih savjetujem da, dakle, obzirom da kažem da se u tim situacijama radi o hitnim slučajevima, da se obrate hitnoj medicinskoj pomoći, da, naravno, kažu ljekaru kojeg su zatekli što ih je, dakle, da kažem, snašlo, gdje će ih oni dalje uputiti na dalje preglede, gdje ja obavezno, kako sam već i navela, dajem akcenat na ljekara psihijatra, jer je to bitno, znači, zbog kasnije nadoknade nematerijalne štete. Kažete da biste vi uvijek sačekali policiju. Da li je uvijek preporučljivo pozvati policiju? Dakle, ovako, zakon
ne predviđa da je uvijek preporučljivo pozvati policiju, mada neko moje lično mišljenje, ja opet kažem u svom nekom mišljenju, ja bi bilo od onih koja bi se uvijek odlučila za tu varijantu da pozovem policiju, ali svakako ću vam navesti slučajeve u kojima se posebno preporučuje da se pozove saobraćajna policija. To je recimo u slučajevima kada je pričinjena veća materijalna šteta. Kada kažem veća materijalna šteta, mislim na štetu iznad 500 eura. Zatim u slučaju kada je došlo do ozbiljnijih povreda učesnika saobraćajne nezgode, pa možda čak i do smrtnog ishoda, i u slučaju recimo kada se učesnici saobraćajne nezgode ne mogu saglasiti u pogledu okolnosti same nezgode, odnosno ne mogu se usaglasiti o tome ko je kriv. To je najčešći slučaj. Tako je, tako je. Neko nas je pozvao, pa da čujemo šta će pitati naš gledalac ili gledateljka. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas, izvolite. Ja sam samo da vas pitam, odnosno da pitam našu gošću, recite, u vašem studiju. Najgora je rabota kad idemo posle udesa, nego da bi spriječili udese trebalo bi da bude preduzete mjere. A to niko ne preduzima. Raspala zemlja totalno. Ovdje ja sam živim pod Velje Brdo. Išao sam u SUP kod komandira da pošalju policije na ovom terenu jer svakodašnja katastrofa je tu. Ali zaludu, slažu me, odem, obećaju, bit će svaki dan 2 sata prije podne, 2 sata posle podne, ali ništa od toga. Nažalost, nemamo se kome više obratiti. I to je to. To je istina. Nek mi kažu u 4 oka kako hoće, nek izvole. Ja sam ovo doživio i doživljavam svaki dan. Ja u kuću ići ne mogu. Stanu vozila iza mene, jer kuća mi je ubrdo s lijeve strane od Podgorice. Dobro. Došli drugi, pretiču i u mene. Imao sam poginuti bar 20 puta. Hvala vam mnogo. Zato vi kažem, problem je policija, problem je sprovođenje zakona i ništa drugo. Ništa drugo. Ja, niko o tome ne vodi računa što gine jedna omladina koja nema mozga. Dobili su vozila od tate i mame i onda ćera dokle pogine. Hvala vam mnogo što ste se uključili i podijelili evo vaše iskustvo. Hoćete li da prokomentariš? Koliko mogu da zaključim, mislim da se ovaj građanin obratio na pogrešnoj adresi. Dakle, za održavanje, za izvođenje radova u pogledu redovnih investicionih poslova. Znači, sad ne znam da li gospodin govori o regionalnim ili magistralnim putevima ili pak opštinskim. Kada su u pitanju ovi magistralni, odnosno regionalni putevi, dakle, to je u nadležnosti Uprava za saobraćaje, dakle, poslove redovnog investicionog održavanja povjerila preduzeću Crna Gora put. Ali ukoliko je u pitanju opština, dakle, za održavanje opštinskih puteva, poslovi redovnog investicionog održavanja povjereni su drugim izvođačima. Konkretno, kada je Podgorica u pitanju, znam da je to preduzeće Putevi DOO. Tako da, pošto koliko sam ja shvatila, zbog neodržavanja puteva dolazi do tih čestih saobraćajnih nezgoda, tako da u zavisnosti od opštine kojoj pripadaju, treba da se informišu sa kojim izvođačkim društvom je jedinica lokalne samouprave zaključila taj ugovor i da se zapravo obrate njima. Da, tu je ta neprilagođena brzina i nepoštovanje jednostavno saobraćajnih propisa o kojim je naš gledalac govorio. Da. Kada se sačinjava evropski izvještaj, a kada zapisnik o uviđaju? Dakle, zapisnik o uviđaju saobraćajne nezgode se sačinjava u svim onim slučajevima koje sam prethodno navela, to jest u slučaju kada je pričinjena veća materijalna šteta. Dakle, kada kažem veća, mislim na štetu iznad 500 eura. Zatim, ukoliko se ne mogu saglasiti u pogledu krivice, odnosno ko je skrivio saobraćajnu nezgodu, kao i u slučaju recimo kada ima povrijeđenih ili kada je saobraćajna nezgoda sa smrtnom posljedicom. To je dakle jedna od varijanti, dok sa druge strane zakon o obaveznom osiguranju saobraćajne
saobraćaju, u članu 28 predviđa mogućnost sačinjavanja evropskog izvještaja. Dakle, evropski izvještaj se sačinjava u slučaju kada nema povrijeđenih, kada je šteta pričinjena samo na prevoznom sredstvu, a vozilo može nesmetano nastaviti svoje kretanje, kao i u slučaju kada su se učesnici usaglasili u pogledu okolnosti pod kojima je nastala saobraćajna nezgoda. Inače, moram napomenuti da je osiguravajuće društvo dužno da osiguraniku uz polisu od autoosiguranja obavezno dakle izda i primjerak evropskog izvještaja, tako da je osiguranik dužan da primjerak evropskog izvještaja uvijek ima u svom vozilu i dakle dužan je da ga predoči ovlaštenim licima na njihov zahtjev. S tim što ovdje također moram napomenuti da u slučaju neposjedovanja primjerka evropskog izvještaja u vozilu snose se i određene novčane sankcije koje se kreću u kaznenom rasponu od 40 do 200 eura. Ponovo nas je neko pozvao. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas, u programu ste. Da pozdravim sve u studiju. Prvo, da li znate da li se u toku tehničkog pregleda kontroliše bučnost automobila, motornih vozila? I da li je to ikako regulisano s obzirom na svakonoćne trke koje se dešavaju u kvartu preko Morače i oko hrama? Jer mnoge bebe i tako dalje, da ne pričamo. Najgore što se sve te trke dešavaju oko MUP-a, par puta su reagovali, ali uglavnom pitanje je da li se buka kontroliše i da li auto sa nekim ogromnom proizvodnjom decibela mogu da kruže po cijelu noć oko zgrada. A drugo pitanje, samo moment. Da li iko kontroliše rad Lovćen osiguranja, na primjer kao naše najveće kuće, s obzirom da je javna tajna, da je tamo maltene njihovi agenti, ti si osuđen da pođeš u Lovćen i bukvalno zavisiš od njihove dobre volje i milosti kakva će procjena biti. Moj konkretan slučaj je bio da sam se kao na pjacu cjenkao sa njima, dogovorio za neku cijenu, obzirom da je vozilo bilo na ženu, dok je ona pošla da potiše, oni su 200-300 eura oduzeli. Znači, to je stvarno kriminal što Lovćen osiguranje radi. Hvala vam da ne zadržavamo previše liniju. Evo, naš gledalac je postavio dva pitanja. Prvo se tiče buke. Dakle, što se tiče prvog pitanja, mogu odmah da konstatujem da isto nije tema dakle, ovog jutra, ali svakako naravno da je regulisano dakle, određenim propisima i da se buka ne smije dakle, praviti, ali je, kažem, već regulisano nekim drugim propisima i nije tema. Da. Drugo je bilo vezano za rad osiguravajućih kuća, to je kako da naplatimo tu štetu. Kako je vaše iskustvo? Znate kako, obzirom da ovaj građanin, koliko vidim, nije zadovoljan onim što je Lovćen osiguranje njemu ponudilo, ali u svakom slučaju on nije u obavezi da prihvati to što mu nudi osiguranje, već u slučaju dakle, osiguranje je dužno da mu dakle, dostavi ponudu koliko ne spori osnovu i visinu štete. Ukoliko spori, onda mu dostavlja pisani odgovor, odnosno obrazloženi odgovor. U svakom slučaju, ukoliko je nezadovoljan sa onim što mu nudi dakle, Lovćen osiguranje ili pak sa odgovorom Lovćen osiguranja, svoju zaštitu svog prava svakako može zatražiti pred nadležnim sudom. Šta ukoliko učesnici u saobraćajnoj nezgodi ne mogu da se usaglase ko je kriv? Šta onda radimo? Dakle, kako sam već prethodno i rekla, u takvim situacijama dakle, preporučuje se dakle, da se obavezno pozove saobraćajna policija koja će dakle, izaći na lice mjesta, izvršiti uviđaj lica mjesta, sačiniti službenu zabilješku i fotoelaborat saobraćajne nezgode. E sad, da li se potpisivanjem evropskog izvještaja priznaje krivica i može li se na osnovu njega pokrenuti prekršajni postupak? Dakle, obzirom da se učesnici u saobraćajnoj nezgodi usaglašavaju u pogledu okolnosti pod kojima je došlo do saobraćajne nezgode, to znači samim tim da se usaglašavaju i u pogledu krivice, to jeste usaglašavaju se ko je skrivio saobraćajnu nezgodu, pa samim tim sačinjavanjem evropskog izvještaja se priznaje krivica, dok sa druge strane,
evropski izvještaj može da posluži kao odštetni zahtjev koji dakle, oštećeno lice podnosi osiguravajućem društvu za naknadu štete, ali se na osnovu evropskog izvještaja ne može pokrenuti prekršajni postupak. Dakle, kada se odlučimo za tu varijantu da sačinimo evropski izvještaj, ne pokreće se prekršajni postupak, pa samim tim nema ni dakle, prekršajnih novčanih kazni, ani kaznenih bodova. U slučaju da nas neko udari na parkingu, ne znamo ko je to uradio. Kakve su šanse da naplatimo štetu? Dakle, u takvim situacijama svakako treba kada zateknemo svoje vozilo na parkingu udareno, potrebno je da pozovemo saobraćajnu policiju kako bi se to zapisnički konstatovalo i kako bi se napravio fotoelaborat, dakle, te nezgode. U svakom slučaju, Zakon o obaveznom osiguranju u saobraćaju u članu 54 propisuje da u slučaju da nam štetu nanese nepoznato prevozno sredstvo ili pak može biti i neosigurano prevozno sredstvo, da se u tom slučaju štete isplaćuje iz garantnog fonda. To je dakle posebni fond pri udruženju Nacionalnog biroa osiguravača, tako da i u ovom slučaju dakle nadležno udruženje, odštetni zahtjev se upućuje njima, tako da su oni u tim situacijama dužni da isplate štetu. S tim što imamo izuzetak od ove situacije, recimo kada lice koje se nađe u takvoj situaciji ima kasko osiguranje, onda u tim situacijama može bez problema nadoknaditi dakle štetu i u tom slučaju je dakle obavezno osiguravajuće društvo sa kojim ima ugovor o kasko osiguranju da mu isplati štetu. Neko nas čeka na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Alo. Slušamo vas, izvolite. Ja sam da postavim jedno pitanje. Mislim da objasnim, a nije vezano je za saobraćaj, ali nije. Dobro, recite. Na primjer, mene je sin poginuo u saobraćaju, pogazio ga čovjek sa biciklom. I sve policijski izvještaj da biciklista ništa kriv nije. Onda drugo, sudski vještak da biciklista nije kriv i samo jednu rečenicu kaže ni biciklista ničemu nije doprinio do saobraćajnoj nesreći. I onda posle sudski vještak za mjesec dana ili dva, ja otišao u Podgoricu, bila je gospođa ova Jovanović Maja. A mene je sin 27 godina. Dobro. I ona kaže, evo ja dobila, ja i advokat, evo ja dobila novi izvještaj, znači gospodi, mogu da kažem ime koji je sudski vještak bio. Dobro, i šta je bilo na kraju? Vidak Krtolica. On promijenio svoje mišljenje. Dobro. I u onome drugom, ona nam kaže sve biciklista kriv. Dobro. I onda poslije ja i opet platio vještačenje, opet vještačenje bilo da je kriv vozač. Vozač je čak i priznao da je kriv na proširenju jedno. I tužilaštvo obustavi istragu protiv vozaču. I meni poslije advokati otkažu mi puno moće, ja više nije drugi advokati nisu htjeli da prihvate. I samo eto mogu da kažem džaba i sudski vještak i policijski izvještaj i sve kad nemamo sudova. Hvala vam. Jednostavno državno tužilaštvo, jednostavno oni obustavili istragu i gotovo. Hvala vam mnogo što ste podijelili vaše iskustvo. Evo, jeste vi imali sličnih slučajeva u praksi? Pa poznati su mi slični slučajevi u praksi. Dakle, nadležno tužilaštvo se odlučilo koliko vidim da obustavi dakle istragu, odnosno da ne pokrene krivični postupak na osnovu dakle onog što je konstatovano u službenoj zabilješci, kao i na osnovu nalaza i mišljenja vještaka saobraćajne struke koji je dao svoje mišljenje da nema doprinosa dakle toj saobraćajnoj nezgodi druge strane, tako da u tim situacijama, odnosno u ovakvim situacijama je da kažem od ključnog značaja ono što kaže
vještak odgovarajuće struke, u konkretnom to je vjerovatno bio saobraćajne struke, kao i ono što je, kako sam i već navela, konstatovano u zapisniku, jer od toga zavisi uspjeh u samom postupku. Evo imamo vremena za još jedno uključenje. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas, izvolite. Želim da vas pozdravim, vas i vašeg gosta. Pozdrav za vas, slušamo, pitajte. Dobro jutro, još jedno dobro jutro. U programu ste, izvolite, pitajte slobodno. Dobro jutro, srećan rad i želim da pozdravim vašu gošću. Imao sam skoro udes. Dobro. Moje auto strane registracije koje nije na mene prevedeno, ali nije sam kriv u slučaju koji se dogodio. Međutim, dogodila se veća materijalna šteta na tom autu. Kako je moje pravo? Da li imam pravo na nadoknadu štete u našoj državi Crnoj Gori i kome da se obratim? Mada nije bilo težih povreda ni sa jedne ni sa druge strane. Dobro. Hvala još jednom. Hvala vam. Ja nisam baš shvatila automobil je stranih registarskih oznaka. Gospodin nije kriv u toj saobraćajnoj nezgodi, ali je velika materijalna šteta pričinjena njegovom vozilu. Pretpostavljam da je do štete došlo na teritoriji Crne Gore. Dakle, u tim situacijama šteta se može nadoknaditi na osnovu valjanog zelenog kartona ili na osnovu graničnog osiguranja u tim situacijama. Inače, samo da kažem da je zeleni karton međunarodni potvrda o postojanju obaveznog osiguranja od auto odgovornosti na teritoriji države koja je potpisnica sistema zelene karte. Tako da nam to omogućava da u tim situacijama nesmetano nadoknadimo štetu i u tom slučaju oštetni zahtjev se predaje matičnoj osiguravajućoj kući, učesnika te saobraćajne nezgode koje nam je pričinilo štetu. Je li sad već kasno za to, budući da je to bilo, da to završi? Obzirom da je rok u kome se saobraćajna nezgoda mora prijaviti 7 dana od nastanka saobraćajne nezgode, u svakom slučaju ovo pravo zastarijeva u roku od 3 godine od dana kada je oštećeni saznao za štetu, odnosno učinioce. I ovaj rok je propisan zakonom o obligacionim odnosima. Tako da ne znam kada se dogodila ta saobraćajna nezgoda, ali u svakom slučaju ovo pravo može ostvariti u roku od 3 godine. Isteklo nam je vrijeme. Hvala vam mnogo, gospođo Turković. Hvala i vama.